Po novom prijedlogu koji je danas razmatran sa predstavnicima mjesnih zajednica u Semberiji, trasa autoputa kroz Semberiju kraća je 16 km od prijedloga vlade Republike Srpske. Ako ovaj prijedlog bude usvojen, autoput bi od Bijeljine bio udaljen oko 5 km. Autoput bi išao naravno iz te tačke koja je definisana na Rači, što je kraće moguće da dođe do negdje industrijske zone broj 4, znači neposredno prije Bijeljine, da tu se napravi petlja za industrijske zone i za zaobilaznicu i da odatle najkraćim putem ide prema Brčku. Da privučemo saobraćaj, odnosno putnike, prolaznike koji ne namjeravaju da dođu u grad, da ipak svrate u neke naše ili hotele, prenoćišta, benzinske pumpe ili već nekako da ih privučemo da bi imali neku korist. Iz seoskih i gradskih mjesnih zajednica kažu da su saglasni sa novim prijedlogom da autoput bude udaljen od grada oko 5 km, ali da je sve preko toga neprihvatljivo. Grad Bijeljina izdvaja velika sredstva za gorivo, registraciju auta, kamiona, traktora i ako bude izostavljen autoputom da bude 20 do 25 km priključeni iz Bijeljine na autoput, faktički mi smatramo, mi koji živimo u Bijeljini, da to nije naš autoput. Mi smo mišljenja da grad Bijeljina kao i seosko stanovništvo grada Bijeljina ne bi trebalo da ostane, kako mi to u narodu kažemo, kratkih rukava vezano za ovaj autoput. Sljedeći korak je da se vlada Srpske i ministarstvo saobraćaja i veza izjasne o ponuđenom prijedlogu grada Bijeljina.